Put oslobođenja, put povjerenja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Sjednica Strateškog komiteta za naoružanje, municiju i minsko-eksplozivna sredstva održava se danas u Domu oružanih snaga u Sarajevu. Na sjednici su predstavljeni rezultati rada iz 2017. i 2018. godine, izazovi i buduće aktivnosti vezane za naoružanje, municiju i minsko-eksplozivna sredstva koja su u posjedu Ministarstva odbrane BiH. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Igor Crnadak učestvuje danas na sastanku ministara vanjskih poslova Centralnoevropske inicijative koji će danas biti održan u Splitu. Na sastanku će osim Crnadka učestvovati i ministri vanjskih poslova Srbije, Mađarske, Crne Gore i Italije. Glavne teme sastanka biće nastavak saradnje u regionu i perspektive Centralnoevropske inicijative u budućnosti. Predsjedavajući kluba poslanika SNSD-a u parlamentu BiH, Staša Košarac posjetit će danas Srebrenicu i sa načelnikom ove opštine razgovarati o političkoj situaciji i realizaciji projekata privrednog razvoja u Srebrenici. Iz kluba poslanika SNSD-a najavljeno je da će Košarac ukazati i na činjenicu da Vijeće ministara nije ispunio obećanje da će u opštini Srebrenica uplatiti 2 miliona maraka za realizaciju razvojnih i infrastrukturnih projekata. Direktorica fondacije Cure Jadranka Miličević komentarisala je sinoć u Dnevniku TV1 trenutnu migrantsku krizu koja je zadesila našu zemlju. Kazala je da Bosna i Hercegovina, nažalost, nije spremna na druge i drugačije. Poručila je svim Sarajlijama i građanima BiH da se samo sjete da je naša zemlja prošla sličnu situaciju te da bi trebali da se o ovome i prema ovoj krizi odnosimo ljudski. Molimo predstavnike MUP-ova, institucija, da ne budu nasilni u komunikaciji s ljudima ako nije potrebno, jer imamo čak i fotografije i neka dokumenta da se ovim pregraničnim ulazima u Bosnu i Hercegovinu, da se stvarno su velika doza nasilja prema tim ljudima. Znači, ne poštujemo druge i drugačije i ne znam šta nam se još treba desiti da prihvatimo da je jako važno da svi imaju jednaka prava i mogućnosti. Na području policijske uprave Doboj pronađeno je 12 ilegalnih migranata koji su na teritoriji Bosne i Hercegovine ilegalno ušli iz susjednih zemalja. Provjerama je utvrđeno da se radi o državljanima Pakistana i Indije, a prevozili su se u putničkom vozu koji saobraća na liniji Tuzla-Doboj. Ilegalni migranti su predati na dalje postupanje službi za poslove sa strancima u Doboju. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin pozvao je organizatore protesta zbog cijene goriva da se ne kriju iza vozača, jer bi sa njima razgovarao ministar finansija ukoliko bi znao ko su. Vulin je kazao da odluka da li će akcize na gorivo biti smanjene zavisi od cijena na svjetskom tržištu i od vlade Srbije. On je još jednom pozvao organizatore da izađu javno i iznesu zahtjeve. U nastavku vijesti iz svijeta, sjevernokorejski državni mediji prenijeli su da postoji mogućnost uspostavljanja novih odnosa sa Sjedinjenim Američkim Državama. Informacija je prenesena dan uoči zakazanog istorijskog sastanka lidera ove dvije zemlje. Trump je umeđu vremenu rekao da ima dobar osjećaj u vezi sa dugo očekivanim samitom. Kazao je da se nada da će sastanak pokrenuti proces koji će dovesti do toga da Kim odustane od nuklearnog oružja. Spasilački brod koji prevozi 629 migranata nalazi se u Mediteranu nakon što je novi italijanski ministar unutrašnjih poslova odbio dati dozvolu da pristane u neku od luka. Organizacija SOS Mediterane, koja koristi brod Aquarius, saopćila je da Italijanski pomorski centar za koordinaciju spašavanja naredio posadi da zadrži trenutnu poziciju na 35 nautičkih milja od Italije. UN-ova agencija za izbjeglice u Italiji pozvala je na brzo rješenje ovog problema. Iz
za kraj vijesti i informacije o vremenu, u Bosni i Hercegovini danas će preovladavati sunčano i vruće vrijeme. Tokom poslijepodnevna i u večernjim satima lokalni pljuskovi i grmljavina su mogući u centralnim, istočnim i zapadnim područjima Bosne, kao i na sjeveru i istoku Hercegovine. Dnevne temperature od 27 do 34 stepena. Toliko u vijestima u 12. Hvala za pažnju i lijep pozdrav!